Assalamu alaikum i dobro veče. Gledate vijesti. 650.000 konvertibilnih maraka za projekte iz oblasti upravljanja otpadom. U Franjevačkom samostanu postavljena izložba Bosna u vrijeme Kulina Bana. U Bosni i Hercegovini još se traga za 7.000 nestalih osoba. Porezna uprava federacije za dva dana izrekla kazne u vrijednosti od 600.000 konvertibilnih maraka. Danas je vlada Zeničko-Dobojskog kantona potpisala ugovore sa korisnicima sredstava Fonda za zaštitu okoliša, čiji su projekti odabrani u okviru realizacije programa iz oblasti zaštite okoliša za 2017. godinu, a koji se odnose na oblast upravljanja otpadom. Riječ je o 14 projekata ukupne vrijednosti od 650.000 konvertibilnih maraka. Dodjelom sredstava za ekološke projekte Ministarstvo za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline Zeničko-Dobojskog kantona nastavlja politiku sufinansiranja zbrinjavanja otpada. Ove je godine ugovore potpisalo 14 općina, odnosno javnih komunalnih preduzeća, koji će projektima nastojati riješiti dio problema iz oblasti prikupljanja i deponovanja smeća te upravljanja otpadom. Značaj dodijeljenih sredstava ogleda se i u činjenici da je resorno federalno ministarstvo još 2012. godine obavezalo općine da zatvore i saniraju lokalne deponije te se baziraju na regionalno odlaganje otpada. Nadam se da će ova sredstva i na kraju krajeva i siguran sam značajno pomoći lokalnim zajednicama i preduzećima koja upravljaju otpadom na području našeg kantona da unaprijede trenutno stanje i da pokušamo naravno sa našim kantonalnim ekološkim akcionim planom da već uđemo na određeni način u implementaciju tih odredbi koje naš kantonalni ekološki akcioni plan predviđa. Moram reći da za realizaciju tog plana koji je ovako dosta optimističan predviđa zaista velika ulaganja, očekujemo pomoć i viših nivoa od kantona, znači od federacije, od države Bosne i Hercegovine. Ova sredstva će veoma dobro doći Brezi, obzirom da Breza ima velikih problema sa zbrinjavanjem otpada. Mi nemamo svoju deponiju, znači mi trenutno vodimo aktivnosti da se tenči opremimo i da, naravno, ovo što reče ministar, da se zakonski pripremimo za regionalni način prikupljanja odvoza i saniranja otpada. Javno preduzeće Vodokom Kakanj, kao i prošle godine, za nastavak projekta integralnog upravljanja otpadom dobilo je 40.000 konvertibilnih maraka. Time će ovaj proces biti okončan te kompletno područje općine Kakanj sa 37 mjesnih zajednica uvezano u sistem integralnog upravljanja otpadom. Ono što je zadatak komunalnih preduzeća u lokalnim zajednicama jeste provođenje strategije kako federalne, tako i KEAP-a, dakle kantonalnog ekološkog akcionog plana, te općinskih propisa kojima je definisana ova oblast. Komunalno preduzeće ima namjeru, dakle, okončati fazu integralnog upravljanja, a ova sredstva upotrijebit će za zanavljanje komunalne infrastrukture, odnosno komunalne opreme, za pokrivanje i preostalih dijelova općine Kakanj. Iznosi za sufinansiranje ovih projekata kreću se od 30 do 80.000 konvertibilnih maraka u zavisnosti od složenosti projekta i efekata koji će dati, a za ove je namjene vlada Zeničko-Dobojskog kantona izdvojila ukupno 650.000 konvertibilnih maraka. Organizacija Arhiva Federacije BiH u Franjevačkom samostanu u Kraljevoj Sutjesci otvorena je izložba Bosna u vrijeme Kulina Bana. Autor izložbe sačuvanom, pisanom i prikupljenom građom nastoji približiti Bosnu kakva je bila u vrijeme Bana Kulina. 828. godišnjica od izdavanja čuvene povelje Kulina Bana obilježena je u Franjevačkom samostanu u Kraljevoj Sutjesci. Obzirom da su Franjevci i Franjevački samostan čuvari brojnih dokumenata koji svjedoče o hiljadugodišnjoj postojanosti države Bosne i Hercegovine, prostor samostana u Kraljevoj Sutjesci bio je idealan za izložbu koja govori o Bosni u vrijeme Kulina Bana. Franjevački samostan u Kraljevoj Sutjesci je vrlo rado prihvatio poziv Arhiva Federacije Bosne i Hercegovine da se ove godine ta izložba postavi ovdje u Kraljevoj Sutjesci i mislim da to ima nekakve veze. Dobro smo upoznati, dakle, sa važnošću Kraljeve Sutjeske, pogotovo što znamo da se ovdje u Kraljevoj Sutjesci nalaze, dakle, i korijeni, odnosno temelji srednjovjekovne bosanske državnosti.
Povelja Kulina Bana predstavlja nemjerljivu vrijednost za bosansku srednjovjekovnu historiju s obzirom na činjenicu da je to bio prvi dokumenat koji je izdan od strane jednog bosanskog vladara, vladaru druge države. Poveljom Kulina Bana dubrovačkim trgovcima u Bosni garantovana je sloboda kretanja i slobodna trgovina bez ikakvih dadžbina. Posjetioci se mogu upoznati sa periodom vladavine Kulina Bana od 1180. do 1204. godine. To je vrijeme blagostanja kada je Bosna doživjela svoj puni politički, ekonomski i kulturni prosperitet. Vratio bi se na povelju Kulina Bana koja nam govori o tome da je Bosna u tom periodu, znači kraj 12. stoljeća, početak 13. stoljeća, imala uređen administrativni aparat, imala uređenu vojsku, jer sam podatak u poveljom gdje se govori da Kulin Ban garantuje dubrovačkim trgovcima da nesmetano mogu hoditi po srednjovjekovnoj bosanskoj državi, govori o tome da je on imao uređenu administraciju, uređenu pisara, dijaka i vojsku koja je garantirala slobodu kretanja ovim prostorom. Pored historijskog značaja imamo i jezički značaj, što je spomenut da je povelja Kulina Bana napisana srednjovjekovnim bosanskim pismom, to je bosančicu. Izložba Bosna u vrijeme Kulina Bana ostaje otvorena narednih 15 dana. Profesori i nastavnici osnovnih i srednjih škola sa područja općine Kakanj sa svojim učenicima imaće priliku posjetiti ovu veoma značajnu izložbu i detaljnije se upoznati sa jednom od najznačajnijih ličnosti u hiljadugodišnjem kontinuitetu postojanja bosanske države. Porodice nestalih osoba, međunarodne i nevladine organizacije i državne institucije širom svijeta 30. august obilježavaju kao Međunarodni dan nestalih. U Bosni i Hercegovini je pronađeno preko 70% osoba prijavljenih kao nestale uslijed rata, što predstavlja najvišu stopu riješenih slučajeva nestalih na svijetu u nekom postkonfliktnom društvu. Međutim, taj proces još nije gotov. Postoji još minimalno 7.000 ljudi u Bosni i Hercegovini čija je sudbina nepoznata. Naime, u proteklom ratu od 1992. do 1995. godine u BiH je nestalo oko 32.000 osoba, a danas, 22 godine nakon rata, traga se za više od 7.000. Pronađeno je više od 25.000 posmrtnih ostataka, a identifikovani su 23.000. Danas je Ministarstvo financija Zeničko-dobojskog kantona uplatilo drugu od tri rate stipendija u visini od 150 konvertibilnih maraka studentima prvog i drugog ciklusa redovnog studija za akademsku 2016-2017. godinu. Za isplatu druge rate općinama je prebačeno 285.600 konvertibilnih maraka. Danas je također iz budžeta kantona uplaćena i treća rata boračkih stipendija za studijsku 2016-2017. godinu u iznosu od 204.100 konvertibilnih maraka. Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine tokom ove sedmice izvršila je 280 kontrola. Zbog utvrđenih nepravilnosti zapečaćeno je 47 objekata. Prema preliminarnim rezultatima otkrila je 16 subjekata koji su radili bez odobrenja za rad, 125 neprijavljenih radnika koji su radili na crno, 24 subjekta koji nisu imali instaliran fiskalni uređaj, te 95 obveznika koji nisu izdavali račune. Zbog utvrđenih nepravilnosti izdana su 193 prekršajna naloga sa kaznama u ukupnom iznosu od 594.000 konvertibilnih maraka. Muslimani iz Arakana, pobjegavši od nasilja koji se nad njima čini utočište, su našli u blizini bangladeško-mijanmarske granice. Obzirom da su bili prisiljeni napustiti svoje domove, smjestili su se na granici gdje se svaki dan suočavaju teškim životnim uslovima. Mijanmarska vojska i budistički monasi već duži niz godina vrše nasilje nad muslimanima u Arakanu u blizini granice s Bangladešom. Mnoge organizacije za zaštitu ljudskih prava, među kojima se nalazi Amnesty International, ove masakre nazivaju genocidom, a osude su stigle iz svih dijelova svijeta. U samoubilačkom napadu na dom nezavisnog zastupnika parlamenta Zahira Kadira izvedenom na istoku Afganistana poginule su dvije osobe. Glasnogovornik ureda guvernera izjavio je kako je jedan od dva napadača na sebi aktivirao eksplozivnu napravu ispred Kadirove kuće. Zahir Kadir, koji se u trenutku napada nalazio u domu, nije zadobio povrede. Još uvijek niko nije preuzeo odgovornost za napad. U provinciji Çanakkale na sjeverozapadu Turske uhvaćena su 33 migranta koja su pokušala ilegalnim putem prijeći na grčki otok Lesbos.
Pripadnici obalske straže tokom patrole primijetili grupu migranata koja se gumenim čamcem otisnula na pučinu. Migranti, među kojima se nalaze žene i djeca, porijeklom su iz Sirije, Afganistana i Senegala. Strancima je na kopnu pružena pomoć u vidu hrane i odjeće, a potom su predani centru za vraćanje stranaca. Kuglaši rudara su već mjesec dana u trenažnom procesu i marljivo odrađuju sve ono što se od njih traži. Sezona koja je pred vratima puna izazova kako na domaćim, tako i na evropskim stazama i klub je nastoji dočekati što spremnije. Igrački kadar je ostao isti, a ambicije u narednoj sezoni su vezane za sami vrh. Želja uprave kluba je da nakon dugo vremena vrati titulu prvaka Bosne i Hercegovine u Kakanj. Kuglaši rudara treniraju punom parom u kuglani u Kaknju pod budnim okom trenera Sejda Zeca kako bi se na najbolji način uhvatio takmičarski ritam u sezoni u kojoj ponovo očekuju nastup na tri fronta. Ambicije su kao i prethodnih sezona veoma visoke, ali čini se kako u narednoj kakanjske kuglaši žele da idu i korak dalje i dodatno podignu ljestvicu očekivanja, naročito kada je u pitanju nastup u premijer ligi Bosne i Hercegovine. Možemo iskoristiti našu uigranost koja evo već 4 sezone za redom igramo premijer ligu, u vrhu smo prve 3 ekipe, a što se tiče sa našom upravom imamo dogovor da ove godine idemo na prvo mjesto i donesemo titulu naš grad, što nadam se da će nam poći za ruku. Nova sezona počinje u septembru. Rudar na početku ima veoma težak raspored, ali trener Sejd Zec vjeruje da njegov tim u ovoj sezoni može doći do titule. 3 teške utakmice, jedna ovdje, pa idemo u Teslić, pa nam dolazi prošlogodišnji prvak. A eto, nadamo se da ćemo to uzeti. Jer smo ove godine zacitali, imamo plan da donesemo titulu u ovaj grad poslije malo dužeg vremena. Svi 15 igrača je na oku. Imali smo jednu prijateljsku utakmicu sa Vogošćom, gdje smo odigrali dobro. Dobili smo 8-0. Imamo 8 treninga do početka sezone, pa što se tiče igračkog kadra, ostali smo svi na okupu od prošle godine. Jedino smo oslabljeni za Striku Mehu i Mahira Safundžiju, koji su otišli u inostranstvo. Svi igrači su, znači, sada već u ovoj fazi poslije pripremne utakmice sa Vogošćom pokazali da već lagano palimo motore i spremamo se za sezonu koja nam slijedi. Kuglaški klub Rudar iz Kaknja prethodnu sezonu je završio kao treći u premijer ligi i time obezbijedio plasman u NBC pokal koji će se odigrati u oktobru u Njemačkoj. Ovo će biti drugi put uzastopno da Kuglaši Rudara predstavljaju našu zemlju u evropskim takmičenjima. Podsjetimo, prošle godine osvojili su 9. mjesto na evropskom klubskom prvenstvu u Kuglanju. U vijestima toliko. Hvala na pažnji. Doviđenje.